Na adrese građana Srbije, vojnih obveznika počeli su da stižu pozivi za vojne vežbe. Odazivanje je zakonska obaveza, ali postoji i situacija kada građani nisu dužni da se odazovu, ali to moraju da opravdaju. U suprotnom, sledi novčana ili zatvorska kazna. Ministarstvo odbrane objavilo informaciju o pozivanju lica iz rezervnog sastava radi saopštenja rasporeda i vojnih vežbi na teritoriji nadležnosti Uprave za obaveze odbrane, a o pozivima i proceduri o toj temi razgovaramo u narednim minutima sa gostom jutarnjeg programa, Draganom Dimoskim, načelnikom Centra ministarstva odbrane lokalne uprave Novi Sad. Gospodine Dimoski, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Mnogi zbunjuje ovi pozivi i negde šire se neke dezinformacije, pa eto s tim u vezi u kakvim pozivima je konkretno reč da pokušamo da razjasnimo. Nema potrebe da vaši gledaoci, naši građani budu zbunjeni i uplašeni. Pre nego što odgovorim na ovo vaše pitanje, kratko ću podsetiti vaše gledalce da je vojna obaveza prava i dužnost svih građana Republike Srbije da se pripreme i osposobljavaju za odbranu Republike Srbije. Vojne obaveze podležu svi vojni obaveznici koji su se osposobili za odbranu Republike Srbije, ali i oni ostali koji su uključeni planom odbrane Republike Srbije. Ko su vojni obaveznici? Vojni obaveznici su regruti, vojnici je dobro da služe vojnog roka sa oružjem, lica u civilnoj službi i lica u rezervnom sastavu, to su sva lica koje su odslužili vojni rok, odnosno koje nisu odslužili vojni rok, ali su navršila 30 godina. Ono što je interesantno i vezano za vaše pitanje, vraćam se, mi smo u proteklom periodu pozivali lica u rezervnom sastavu, znači to je ona posljednja kategorija vojnih obveznika, pozivali smo i oni su nakon odsluženja vojnog roka, odnosno regulisanje vojne obveze na neki drugi način, oni se raspoređuju, mogu biti bolje rečeno raspoređeni u ratne jedinice Vojske Srbije ministarstva odbrane, odnosno u specijalizovane jedinice civilne zaštite koje formira MUP Republike Srbije upravo za vanredne situacije grada Novog Sada. Sad govorim o mom centru, u čijem se ja čelo, a to je na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Mi smo u proteklom periodu pozivali ta lica na saopštavanje, odnosno promenu i ukidanje ratnog rasporeda, zatim na obuke koje su bile jednodnevne i višednevne, vojne vežbe i za potrebe specijalizovanih jedinica civilne zaštite, pozivali smo na treninge tih specijalizovanih jedinica civilne zaštite. Moram da napomenem da su to redovne i planske aktivnosti koje se planovima kako Vojske i Ministarstva odbrane, tako i MUP Republike Srbije na kraju kalendarske godine planiraju za narednu godinu godišnjim planom pozivanja i obučavanja lica rezervnog sastava, da se oni ne realizuju u letnjim mesecima, te mi to nismo radili u mesecu julu, august, kada su sezona godišnjih odmora, već se oni realizuju u ovim periodima i bilo je u periodu marta do juna i sad će biti u septembru i oktobru. To su redovne aktivnosti gde naše ratne jedinice pre svega uvežbavaju lica u rezervnom sastavu, izvršenju redovnih gađanja zlično oružanja, taktičkim radnjama, individualnim i kolektivnim i ona se realizuju od 1 do 7 do 10 dana i nakon toga se ta lica vraćaju svojim redovnim aktivnostima na poslu, porodici i slično. Da, kakva je evo sama procedura i obaveza u smislu da li je to zakonska obaveza? Centar ministarstva odbrane, kako Novi Sad, tako i svi ostali centri na teritoriji Republike Srbije, u skladu sa zahtevom ratnih jedinica, odnosno MUP-a Republike Srbije, a po odobrenju Ministarstva odbrane, vrše pozivanje lica rezervnog sastava. Pozivanje vršimo tako što izrađujemo pozive i preko javnog preduzeća Pošte Srbije mi te pozive upućujemo lice rezervnog sastava. U skladu sa zakonom o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi, mi smo dužni da te pozive licima u rezervnom sastavu uputimo 30 dana pre realizacije te aktivnosti. Međutim, imajući u vidu zakon o opštem upravnom poslu gde je predviđeno da lice, ako lično ne primi poziv od, da kažemo sad, ovog poštara, njemu se ostaje obaveštenje i on ima obavezu u roku od 15 dana preuzme taj poziv u nekoj od naših kancelarija, mi iz tog razloga pozive upućujemo najmanje 45 do 50 dana ranije, tako da bi ispoštovali i jedan i drugi zakonski uslov da lica koja su pozvana mogu pravovremeno da prime poziv i u skladu sa ovim zakonskim obavezama, kao što sam rekao, 30 dana pre te aktivnosti budu obavešteni da se realizuje ta neka od ovih aktivnosti koje sam napomenuo. A da li može da se odloži? Ili u nekim situacijama i koje su to situacije? Nakon što lice u rezervnom sastavu primi poziv, znači jako je bitno da preuzme poziv, da li će ga primiti na kućnoj adresi i dođe kod nas, ono u roku od 8 dana,
ako postoje neke smetnje ili problemi da ono prisustvuje toj aktivnosti, ima pravo da podnese zahtev za odlaganje ili prekid vojne vežbe. Normalno prekid je kada se javi pa počne aktivnost, a odlaganje te aktivnosti. Član 52 zakona o radnoj materijalnoj obavezi definiše uslove pod kojima mogu lica u rezervnom sastavu da podnesu zahtev za prekid, odnosno odlaganje vojne vežbe. Prvi uslov je da je lice ima neki zdravstveni problem, da je bolesno, koji se radi hroničnoj bolesti, koja ga sprečava da prisustvuje toj aktivnosti. Sledeće je da je, ako je već pored njega neko pozvao već na neku vežbu, da kažemo, ili obuku, ili se nalazi dobro službenog roka, znači iz istog domaćinstva ne mogu biti dva lica istovremeno prisutna. Sledeće je, ako je lice polaže neki ispit na fakultetu, mi ne zovemo srednjoškolci, znači na fakultetu ili nekom višem nivou školovanja, i ako izostanak sa tog polaganja ispita može izazvati nezavršetak školske godine, takođe može biti uslov. Sledeći je, ako je sportista, nalazi se za priprema na neko svetsko, evropsko prvenstvo ili olimpijske igre. Sledeći uslov je, ako učestvuje u nekim međunarodnim manifestacijama, skupovima i slično, koji su značaj za Republiku Srbiju. Znači, to su osnovni uslovi kada lice može biti oslobođeno, kao i ako je u porodici u kojoj on živi, u užoj članoj porodici, nastupila smrt ili neka teža bolest koja može izazvati neke materijalne gubitke, znači finansijski efekt na to lice zbog njegovog odsustva. Pored toga, izuzetno društvena preduzeća, znači privatna firma ili organizacija gde lice radi, takođe mogu podneti zahtev za prekid, odnosno odlaganje vojne vežbe umesto tog lica, i ti zahtevi se podnose svi Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu do početka realizacije aktivnosti vežbe, a onog dana kad je ta aktivnost i nadalje, lice rezervnog sastava to podnosi tamo u toj jedinici gde se realizuje. Moram da napomenem da su oni dužni, odnosno imaju mogućnost da podnose zahtev u roku od 8 dana od prijema tog poziva. Nakon toga zahtevi će biti odbijeni kao neblagovremeni i neće biti uslova za razmatranje. I moram da napomenem da su lica, kada dođu kod nas, dobiju obrazac za popunjen zahtev i moraju da prilože dokumentaciju koju će jedan od svih ovih uslova koje smo naveo da da to argumentu. Još jedna jako bitna stvar i uslov za odlaganje, pošto mi ovde na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, koje je poljoprivredno, kažemo, područje jako puno, jedan od uslova mogućnosti je da lice u rezervnom sastavu koji su vlasnici poljoprivrednih gazdinstava, registrovani poljoprivrednih gazdinstava, mogu da podnesu zahtev za odlaganje vojne vežbe koje traje duže od 3 dana, ako u tom svom poljoprivrednom domaćinstvu nemaju ni jednog više sposobnog, radno sposobnog lice koje može da održava to poljoprivredno gazdinstvo. Evo, to su uslovi koje lice može da podnese, mi to razmatramo i nakon toga provremeno odgovaramo licu. I donosite odluku. Da li postoje kazne ukoliko se neko ne odazove? Moram da napomenem da Centar ministarstva odbrane, odnosno Vojske ministarstva odbrane, ne izriču kazne licima koje se ne odazovu, već smo mi dužni po službenoj dužnosti da podnesemo zahtev prekršajnom sudu za pokretanje prekršajnog postupka zbog neizvršenja vojne obaveze. Znači, svako lice koje se ne odazove na vojnu vežbu, odnosno na bilo koju aktivnost vezanu za vojnu obavezu, a ne opravda svoj izostanak, mi smo dužni da pokrenemo, opet kažem, taj zahtev. Ono što je sud propisao zakonom je da možete izreći novčana kazna od 10 do 50.000 dinara ili zatvorska kazna do 60 dana zatvora, ali opet napominjem, Ministarstvo odbrane, a ljudima je popularno kažemo ili Vojska Srbije, mi ne izrećemo te kaznene mere, već mi pokrećemo zahtev, prekršajni sud pokrene prekršajni postupak i ono utvrđivanje činjeničnog stanja će doneti presudu, da li će biti oslobađajući ili izreći neko od ovih kazni, mi kažem na to ne možemo utičemo, ali sigurno snose lica posledice ako se ne odazova, nisu opravdani svoj izostanak. I samo kratko, za kraj, pojedine zemlje vratile su služenje obaveznog vojnog roka, da li se to možda razmatra kod nas? Ja ću podsetiti vaše gledaoce da je odlukom Skupštine Republike Srbije 2010. godine ukinuto obavezno služenje vojnog roka i na snazi je stupilo dobrovoljno služenje vojnog roka. Ono nije ukinuto, nego je obustavljeno. Da li će ono ponovo biti vraćeno kao obavezno, o tome će opet odlučiti Skupština Republike Srbije. Mi, pripadnici Ministarstva odbrane, a i Vojske Srbije, smo svakog momenta spremni da, kad dobijemo naređenje, kako mi to vojnici kažemo, otpočnemo ponovo upućivanje svih regruta na obavezno služenje vojnog roka i postoje svi prostori, materijalni uslovi da se
ponovo, kažemo, oživi ili aktivira to obavezno služenje vojnog roka. Hvala lepo što ste za ovo vreme za naše. Hvala vama na pozivu gostovanja.